Dobro večer svima, dobrodošli u moju novu epizodu jedne dobre vijesti iz Kragujevca, a to je da je Feđa Dudić potpisao novi ugovor, to jeste jednogodišnji ugovor sa Radničkim iz Kragujevca. Dudić će u narednoj sezoni predvoditi tim iz Kragujevca. Feđa Dudić, koji ima 41 godinu, će u narednih sezonama predvoditi nas sa klupe Radnički iz Kragujevca. Dudić je sa timom iz Kragujevca osvojio 5. mjesto u Srbiji i izborio historijski plasman u Evropi, a Radnički je potvrdio da je BH trener potpisao novi jednogodišnji ugovor, kao što sam malo prije napomenuo sve to. Bivši trener Goška Veleža Sarajeva i Radničko preuzeo je 24. septembra prošle godine, kada je ovaj klub bio zadnji na tabeli. Ipak, Dudić je za 8 mjeseci rada napravio fenomenalan posao, ispisao historiju kluba iz Kragujevca. Radnički je predvodio na 31. susretu u svim takmičenjima, ostvario 20 pobjeda, 2 remija te 9 samo poraza. Fudbaleri Radničkog će protivnika sa drugom timu kola kvalifikacije za konferencijsku ligu saznati 19. juna. Prvi meč igraće 25. jula, revanš 1. avgusta. Spomenimo da su Radnički u nedavnim savršenim sezonama nastupili Besim Šerbešić, 26 godina, i te Mehmet Ćosić, bivši Veležovac koji je igrao tamo u Veležu, koji ima sada 26 godina. Odlični su i predvodili su odlično Kragujevac, to jeste u timu Radnički iz Kragujevca. Vidio sam baš doček Feđe Dudića, isto radio sa Veležom, isto na bina, atmosfera i sve to, samo što je malo manje bilo, mislim, bilo je dosta naroda, ljudi, ali stvarno je ono onako ekstra proslavljeno, onako kako treba, sportski, u pravom duhu. I eto, šta da vam kažem, Feđa Dudić uspio sa Veležom 2 puta, onda šta je uspio još opstanak s njima, onda Radnički iz Kragujevca, eto, od najzadnjeg do eto, među top 4, top 5, ja mislim da su 5. završili, pošto je Partizan igrao, ne znam šta, i remizirali su sa Partizanom, ali neko im je propastio to 4. mjesto, 3. šta ja znam, 4. ja mislim da se radi, dobro, ako sad mislim malo griješim, ali znam. Tako da eto, ne znam više šta da vam kažem za toga majstora, stručnjaka Sarajlija, koji fantastično radi svoje poslove. Samo malo zamjerki imam što su ga u Sarajevu onako procijenili i otjerali ga bukvalno, ne znam zašto su to uradili, mislili su da nema pojma, malo su u Sarajevu da izvinete oholi, ali eto, ja se nadam da će Simon Rožman uspjeti sa Sarajevom nešto da uradi, a da i njega istjeraju, to bi me čudilo baš, ali šta je tu, je u Mostaru isto bio tako izvrijeđan, nek polijevali ga pivom tamo u Gorž Gabela, ja mislim, to je stvarno ništa su neki klošari to radili, to stvarno isto tako osuđujem, ali eto, najbolji je trener koji ikada bio, čovjek je sve to zaboravio, ljudski je to podnio, tako da ide u nove pobjede. I eto, ne znam više šta da kažem, Feđa majstore, želimo ti sve najbolje, predstavi Bosnu i Hercegovinu, eto, Srbiji, Kragujevac iz Radnički iz Kragujevca, pardon, malo griješim, malo obrnuto i sve to, i eto, želim da predstaviš onakvom svjetlu kako treba u konferencijskoj ligi, da dođeš do grupne faze, ako Bog da, i naši neki klubovi iz VVN lige, tako da želimo sreću svima, Feđa Dudiću majstore, Feđa Dudić, želimo ti sve najbolje uspjehe sa Radničkim iz Kragujevca, a to je bilo to za ovu epizodu, like, share, subscribe, a mi se čujemo do idućeg videa, do tada lijep pozdrav i do gledanja.